Ja sam Mićo Stanišić, ministar MUP-a Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Ovo su ovdje, kako vidite, moji saradnici, sudionici prve borbe u cilju srpskog naroda i sudionici prve pobjede u borbi za interese srpskog naroda. Karišik Milenko, komandant specijalnog odreda MUP-a Srpske Republike Bosne i Hercegovine, koji je komandovao prvom operacijom. Njegovi pomoćnici, Brdar Zlatko, komandir jedinice koja je učestvovala u prvoj borbi i komandovao je svojom jedinicom. Mane, također saradnik gospodina Karišika, koji je u ovoj prvoj borbi učestvovao i komandovao svojom jedinicom. Škoro Spaso, također saradnik gospodina Karišika, koji je učestvovao u istoj toj operaciji i komandovao svojom jedinicom. I gospodin Abazović Goran, koji je od prvog dana sa mnom.